Dame i gospodo, dobro večer. Drago mi vas je pozdraviti ovdje u Meštrovićem paviljonu Doma hrvatskih likovnih umjetnika. Večeras predstavljamo dvoje fantastičnih autora. Iz Austrije nam je došao jedan od najvažnijih suvremenih austrijskih pisaca, dobitnih ovogodišnje Leipziške nagrade, dobitnih niza nagrada, čest gost u Hrvatskoj i Zagrebu, koji je i pisao mnogo o Hrvatskoj, gospodin Karl Markus Gauss. Molim vas veliki pljesak za gospodina Gaussa. S nama je večeras i autorica niza zagrebačkih romana, a prevoditeljica, spisateljica. Njezini krimići su mnogo više literarni nego što su krimići. Autorica knjige Priča, Nada Gašić. Molim vas veliki pljesak za Nadu Gašić. Razgovor će moderirati književna kritičarka i teoretičarka književnosti Marija Otfranolić. Da bi sve išlo jednostavno i da biste razumjeli, s obzirom da se govori na njemačkom i na hrvatskom, na kanalu 1 je hrvatski jezik, na kanalu 2 je njemački jezik, a sve prevodi Ines Meštrović u kabini. Molim vas veliki pljesak iz Ines Meštrović. I meni je jako drago da je iz Pule stigao prevoditelj dijela Karla Markusa Gaussa, gospodin Milan Soklić. Molim se jedan veliki pljesak i za Milana Soklića. Ja prepuštam mikrofon Mariji i uživajmo u ovom razgovoru. Hvala vam lijepo. Evo, hvala tebi, Sejde. Nadam se da se dobro čujemo. Velika mi je čast i zadovoljstvo da se nalazimo na još jednom festivalu svjetske književnosti. Zaista već 10 godina on je postao svojevrsna institucija. Zapravo ugošćuje vrlo dobre pisce, vrlo zanimljive teme. Evo, večeras mi je čast i zadovoljstvo razgovarati sa jednim piscem, jednom spisateljicom raznorodnih žanrova i tekstova. Ja ću na početku reći nešto kratko o njima, a onda ćemo malo razgovarati o tome šta oni pišu. Do mene sjedi gospodin Karl Markus Gauss. On je austrijski pisac, kritičar, urednik i putopisac. On je poznat i rado viđen gost u Zagrebu. On nas često posjećuje. Rođen je u Salzburgu u obitelji podunavskih Švaba. Živi i radi u Salzburgu od 1991. Glavni je urednik uglednog književnog časopisa Literatur und Kritik. Dobitnik je brojnih nagrada, austrijskih i međunarodnih. Poznat je po svojim otvorenim stavovima za slobodno kretanje Europom i za prihvat izbjeglica. Za zadnju knjigu Die unaufhörliche Wanderungen, reportažen, ove godine dobio je jako važnu Leipzišku nagradu za europsko razumijevanje. Do sada je objavio 25 knjiga eseja, putopisa, reportaža i kritika, piše i dnevnik. Knjige su mu prevedene na brojne jezike. Na hrvatskom možete čitati njegove razne knjige. Prevedeni su i eseji Uništenje Srednje Europe, koji je prevela Truda Stamać, Europski abecedari, koji je preveo Marijan Bobinac, a u Frakturi su prevedeni i objavljeni eseji Europa, neotkriveni kontinent, Oči Zagreba, U šumi prijestolnica, Evropljani u izumiranju, te zadnja knjiga Avanturističko putovanje kroz moje sobe. Prijevode su nam omogućili Milan Soklić i Boris Perić. Njegova zadnja knjiga Godišnja doba vječnosti, Die Jahreszeiten der Ewigkeit, nije prevedena, pa ću ja pogledati Sejda i možda ćemo se nadati da će biti iz gospodina Soklića, je li tako? To je to što se tiče gospodina Karla Gaussa. Molim se još jedan pljesak za njega.
Druga gošća večeras je gospođa spisateljica Nada Gašić, koja je diplomirala jugoslavistiku i sociologiju, radila je kao lektorica na univerzitetima u Sankt Peterburgu, tadašnjem Leningradu i u Pragu, doktorirala na češko-hrvatskim kulturnim vezama s početka moderne, surađivala na stvaranju prvog Anićevog rječnika hrvatskog jezika. Jako je zanimljivo reći da je sa specifičnim zagrebačkim žargonom prevela Hašekovog Dobrog vojnika Švejka i da se taj prijevod još uvijek može naći po zagrebačkim knjižnicama. Počela je pisati relativno kasno. Prvi roman objavila je 2007. godine, Mirna ulica Drvored. Dobio je nagradu Slavić za najbolji debitanski roman. 2010. Odličan kriminalistički ili polukriminalistički roman Voda Paučina, koji je dobio nagradu Grada Zagreba i Vladimir Nazor. I 2020. vrlo popularni roman 9 života gospođe Adele, Proljeće u Zagrebu 2020. Ove godine možete vidjeti knjigu zadnju koja je izašla, Posljednje što su vidjele. Sve osim prvog romana izašlo je u izdavačkoj kući Sandorf. Romani su joj prevedeni na brojne jezike i živi u Zagrebu. Molim se još jedan pljesak za gospođu Nadu Gašić. Pa evo, ja bih za sami početak, mislim da je super znakovito i baš zanimljivo da se nalazimo na Trgu žrtava fašizma. Vi ste oboje u svojim knjigama pisali o tome trgu i zapravo oboje pišete o Zagrebu. I to mi je jako zanimljivo jer zapravo često razmišljam o tome na koji način pisati o gradovima. Kako uopće tekst može obuhvatiti grad. Prvo pada na pamet Italo Calvino sa Nevidljivim gradovima. To je knjiga o nizu izmišljenih, mističnih, izmaštanih mjesta, ali tako je napisana da ta mjesta ostaju s nama kao nešto što je možda moguće ili kao nešto što bi možda bilo moguće. Vi pišete o Zagrebu, pa sam vas prvo htjela pitati Karla Markusa, zapravo jako lijepa knjiga, trojezično izdanje, Oči Zagreba, koje su preveli Milan Soklić i Andi Jelčić. To je knjiga koja ima tekst o Zagrebu na hrvatskom, na engleskom i na njemačkom jeziku. I mislim da bi svi ljudi koji žive u Zagrebu trebali tu knjigu pročitati, jer ona daje jako zanimljiv pogled Zagreba izvana. I zanimljivo je što jedan stranac vidi kad gleda i na koji način primjećuje Zagreb. Putopise pišete inače, ali ih ne pišete kao objektivni pripovjedač, nego su putopisi koje pišete zapravo obojeni subjektivnim vašim, vi pišete vaše putopise. Zato me zapravo zanima kako je nastala ova knjiga o Zagrebu, zašto pišete o Zagrebu i što vam Zagreb znači. Pa, moram reći da sam u Zagreb došao prvi put negdje pod kraj komunističkih godina i ne sjećam se baš sasvim točno, ali mislim da sam u međuvremenu u Zagrebu bio već 6, 7 ili čak 8 puta i moram reći da je za mene i vrlo subjektivno to zanimljivo putovanje, jer Zagreb uvijek zateknem u nekom drugačijem izdanju. To je s jedne strane povezano sa samim gradom, ali s druge strane i sa mnom osobno, jer kad jednom dođem u Zagreb, ili kad sam prvi put došao u Zagreb, bio sam još mladi autor koji je pobunjenik, a kasnije sam pokušao više rešerširati i baviti se književnošću u svom putopisu, a sada opet zamjećujem u Zagrebu stvari koje nestaju, odnosno uočavam tragove nestojanja. I to ne mislim tako kulturpesimistički, u smislu da sve treba biti onako kao što je to bilo nekoć, ali sada se tek nakon 2-3 dana mogu snaći u gradu. Jednim dijelom su se promijenila su se imena trgova, zatim tamo gdje se nekoć nalazio neki mirni kutak, možete ugledati neki shopping centar, neku poslovnu zgradu ili zgradu koja ima turističku funkciju, tako da se uvijek moram 2-3 dana kretati pješice kroz grad da bi ga ponovo prepoznao.
Međutim, nisam htio biti kulturpesimist u smislu da kažem ne, onaj stari Zagreb, raniji Zagreb mi se puno više sviđao, nego smatram da su neke stvari možda i za ljude u gradu puno ugodnije, ali nisam autor koji bi na neki način puhao u rog napretka, već bih ukazao rado i na stvari koje su nestale ili koje smo izgubili, ne samo u Zagrebu, nego u svim dijelovima svijeta gdje sam se kretao. Da, pa to je zapravo se može reći da vi hvatate, kao što ste rekli, da ste zapravo dolazili u Zagreb još u Jugoslaviji, da hvatate te promjene koje mi također primjećujemo, ali kako mi svaki dan pored njih prolazimo, nemamo tako velike rezove. I zato mislim da bi svaki stanovnik Zagreba to trebao pročitati, zato što je zanimljivo to na koji način se to mapira i na koji način vi to vidite i na koji način vam to, šta vama to znači. Sad sam htjela pitati Nadu Gašić, zapravo u vašim romanima Zagreb je više od grada. Zagreb je lik na neki način i zapravo je ono što Gauss promatra izvana, vi gledate nekako kao da ste Zagreb izokrenuli kao rukavicu, izvukli ste te neke unutarnje prostore. Ono što gledamo, one zgrade kojima gledamo samo fasade, vi ste ušli unutra, unijeli ste nas u živote tih ljudi i u romanima Mirna ulica Drvored i u romanima Voda Paučina i u romanu 9 života gospođe Adele. Mapiranje grada pretvorilo se u mapiranje kvarta, Centar i Trešnjaka. Zanima me zašto je Zagreb, otkud ta fascinacija gradom i otkud to izokretanje kvarta da bude kao lik? Pa ja sam kao osoba uvijek u gardu. I prema ljudima i prema gradu, naravno. Grad je lik u mojim romanima, on je i princ tame i princ svjetla. Vuče za sobom jedan ogroman crni plašt na kojem se drže jedva jedvice svi moji likovi. Bila sam vrijedna i danas sam prelistala čak svoja 3 romana, možda i 4, i ustanovila sam da sam demografsku sliku Zagreba, s kojom se svi silno opterećuju, unaprijedila sa više od 60 novih građana. To su moji likovi. Grad je ono što utječe na nas, mi utječemo na njega, nekad popustimo mi, nekad popusti on. Zajedno smo popustili tek u trenutku kad se dogodio potres. Tu sam prvi put osjetila veliku solidarnost sa svojim gradom i stvorila sam lik jedne borbene žene, 80-godišnjakinje, zločeste gospođe Adele. Ulila sam joj svu moguću ljudsku snagu da izdrži u tom jednom strašnom momentu kad je prijetila totalna devastacija grada. Bojim se da su moja predviđanja da se ništa značajno neće dogoditi u oživljavanju tog grada, objestinjava i ja mu jedino mogu poželjeti kao glavnom liku svojih romana da preživi. Da, mislim da to ste lijepo rekli, da je zapravo to na neki način, rekli ste u jednom intervjuu da ste htjeli zagrliti grad. Zapravo to je na neki način, digli ste spomenik Zagrebu sa svojim knjigama. Kad ste spomenuli potres, željela bi se vratiti malo na koronu i na potres. Sada smo već 2 godine da živimo zapravo neku
prvo je bila nenormalnost, pa je bila polunormalnost, sad idemo u neku novu normalnost. Zapravo, gospodin Gauss, vi ste napisali jednu jako zanimljivu knjigu koja se na hrvatskom zove Avanturističko putovanje kroz moje sobe, koja je izašla 2019. godine. Ona je zanimljiva, zašto sada zapravo govorimo o njoj? Zato što je to knjiga koja je na neki način kao da ste predvidjeli koronu. Kao da ste predvidjeli, to je jedna knjiga u kojoj, to su eseji o stanu, o pisaćem stolu, o biblioteci, o čitanju, o pisanju, o odnosu prema prostoru, o načinu na koji se taj prostor povezuje sa našom poviješću i sa našom svakodnevicom. I ta mi je knjiga jako zanimljiva zato što s jedne strane, zato što je anticipirala tu zatvorenost u prostor i vrijeme kada je putovanje moglo biti samo na tim zapravo intimnim prostorima. Pa bi željela zapravo da kažete nešto o toj knjizi, kako je došlo do nje i šta vama ta knjiga znači. To bi me jako zanimalo. Pa moram reći da sam knjigu napisao zapravo 2018. To znači 2 godine prije pandemije. I na neki način je to bila jedna oklada sa samim sobom, jer sam prije toga 20 godina uvijek putovao Europom, posjećivao sam sva moguća mjesta u Europi, prije svega ona mjesta koja se nalaze na samim rubovima Europe ili evropskoj periferiji, i pisao sam knjige o tome što sam tamo vidio, što sam tamo doživio, što sam tamo uočio. I u nekom trenutku sam pomislio da bi bilo zanimljivo vidjeti mogu li napisati knjigu koja sadrži isto toliko svijeta kao knjige zbog kojih sam godinu dana morao putovati svijetom. I to je na neki način bila oklada sa samim sobom, no moram reći da sam se doduše nadao u ishod kakav je uistinu i bio, da će mi to znači poći za rukom, i zatim sam se osvrnuo u svom stanu, pomno ga promotrio te ustanovio da ne postoji niti jedna stvar u mom stanu, niti jedan predmet koja je nastala samo u Salzburgu ili u neposrednom okruženju Salzburga, tako da me svaki od tih predmeta koji sam opisivao u svojoj knjizi odveo dalje u svijet. I smatrao sam da je to dosta fascinantno da imate stvari u stanu, kao što recimo kuhinski nož. Moja majka potjecala iz Podunavlja, živjela je u Vojvodini, njezina obitelj je došla iz Njemačke, oni su bili podunavske Švabe i sa sobom su ponijeli cijeli svoj pribor, Essajk. I ovaj kuhinski nož je toliko dugo u našoj obitelji da se već izlizao, nije više posebno ni lijep, nije ni posebno upotrebljiv ili funkcionalan, ali smo ga predavali s idućim naraštajima i sada se nalazi kod nas i premda imamo ne znam koliko noževa za kruh, uvijek koristimo ovaj isti stari nož za kruh. Na njemu piše da ga je proizveo proizvođač noževa iz Slavonskog Broda i moram reći da je za mene taj nož jedna vrsta svetinje, ne zato što bih htio otputovati ponovo u Slavonski Brod ili u Vojvodinu gdje je odrasla moja majka, nego prema određenim predmetima čovjek jednostavno osjeća respekt. I to vrijedi za mnoge stvari. Mnoge stvari u vama bude pozitivne osjećaje, neke bude i negativne osjećaje, i kad ste u svom stanu koji nije posebno raskošan ili luksuzno opremljen i nemamo čak ni toliko puno umjetničkih predmeta, ali kad razmotrite ili promotrite te sve predmete, dijelove inventara, onda možete zamijetiti da je vaš stan na neki način globaliziran zato što predmeti potiču iz drugih dijelova svijeta.
I stvar bi bila dosadna ukoliko ne biste bili u stanju istražiti cijelu tu povijest predmeta ili stvari u vašem stanu, odakle su došli, gdje smo ih nabavili, zašto smo ih uopće čuvali u našoj obitelji, zašto su ušli na neki način u obiteljsku povijest. I za mene je to bio onaj doživljaj kad kažete aha, ili iznenađenje. Tako sam primjerice bio 3 mjeseca u Moldaviji i u Rumunjskoj i upoznao sam tuđinu, ali sam 3 mjeseca isto tako proveo u svom vlastitom stanu ili obišao sam vlastiti stan kako bi i u njemu otkrio stvari koje su mi tuđe, možda ne toliko tuđe, nego potiču iz tuđine i na taj način sam uspostavio vezu s tuđinom. Naime, kad imate neki predmet za koji nemate pojma odakle je, na kojem ste ga putovanju kupili ili gdje ste ga dobili, onda je to dosadno kad biste to išli opisivati, ali ako imate krevet koji je odrađen od posebnog drveta i onda ustanovite da je, ne znam, pisaći stol možda izrađen od drva koje potječe iz jedne zemlje, netko drugi ga je obradio, itd., onda shvatite da je 120 ljudi radilo na izradi tog pisačeg stola. Primjerice, drvo može biti porijeklom iz Finske. Prevezo ga je brod u Njemačku. Onda imate čelični okov koji dolazi pak iz neke sasvim druge regije. Onda imate i mornare koji su sudjelovali u transportu tog drva ili stabala. Znači, ukoliko osluškujete predmete i njihovu priču, onda ćete vidjeti da tu ima puno zanimljivosti, ali će vas neke stvari možda malo i zaprepastiti. I na taj način sam i ustanovio da su moji putopisi koji su me vodili u Moldaviju i u Kalabriju i u neke druge dijelove Europe koji se nalaze na rubovima Europe, da što se tiče znači raznolikosti Europe, do koje mi je osobno jako stalo, da ni ovi predmeti koje sam zadao kod kuće nisu možda manje zanimljivi u odnosu na ove rubove Europe. Ukoliko je čovjek spreman razgledati taj stan širom otvorenih očiju i vidjeti što se u njemu nalazi. Da, točno, zapravo to je jedna knjiga u kojoj se u jednom stanu nalazi se zapravo cijeli svijet. I to mi se strašno svidjelo. Nego vi ste željeli nešto se nadovezati. Kolega Gauss rekao, mislim da ne bi bilo dovoljno da povuče 100-tinjak ljudi koliko je večeras prisutno na čitanje, pa ću zato ja kao velika fanovka ovog dijela reći nešto iz svoje perspektive. Prozvat ću vas da se prisjetite jednog mitskog, kultnog romana hrvatske književnosti koji podjednako naravno pripada i srpskoj, naravno s puno prava. To je roman Proljeća Ivana Galeba. Velika većina tog romana događa se zapravo kao zbir eseja o prostoru u kojemu se nekada kretao Ivan Galeb. Kad prođe puno godina, nakon kojih se kao zaljubljenik, zaljubljenica od gimnazijskih dana vraćate romanu, shvatite da zapravo preskačete samu temu, siže, radnju romana i da vas privlače samo dubinski eseji koje je pisao Vladan Desnica. Vrlo slično ovoj knjizi, Vladan Desnica je vladao slikovnim opisom, pa tako samo spominjem 2
kvake na vratima, plave, za koje su se djeca hvatala i pokušavala ih prepoznati nakon što ih se zavrti, s koje su strane. Vjerovali su da upijaju kvake sunce i da ta plava boja može unijeti život u taj njihov dom. Kod Karla Gaussa tih kvaka plavih koje unose svjetlo u čitatelja je cijeli niz. Ja vas uvjeravam, dragi Karl, da bi samo jedan mali napor jednog zločestog romanopisca od ovih sjajnih eseja u roku od 10 dana napravio roman Svjetskog glasa. Ja sam se poigrala čak. Ne znam koliko ste pročitali ovu knjigu, koliko vas ima. Na kraju spominjete i opisujete jednog svog prijatelja koji je bio alkoholičar i umro od alkohola. Jedan vrlo dramatičan, pun emocija, topal tekst. Da ste samo na početku zaintrigirali čitatelja jednom izmišljenom pričom kako vam se on došao ispovijediti pred smrt i da ste eventualno napravili lažnu biografiju na kraju knjige i napisali da je to napisao neki drugi Gauss koji recimo živi u Berlinu i da nije rođen u Salzburgu. Svi bi bili uvjereni da se radi o romanu. Zato što je ovo jedan slijed slika, emotivno, beskrajno dobro i dubinski napravljen, gdje se otvaraju svjetovi ne samo Europe, nego svjetovi čitatelja. Vi ste mene povukli da sam ja odlučila da ako ikada napišem svoju autobiografiju, a nadam se da neću toliko poludjeti, da ću tu autobiografiju nazvati Kutija iz Ulma. Svi smo mi, Kutija iz Ulma je barka kojom su dolazili preci Karla Gaussa u Vojvodinu, preci Slobodana Šnajdera u Slavoniju, gdje su stoljećima radili kao vrsni radnici i doživjeli jednu strašnu sudbinu da ih razori fašizam i njegove posljedice koje je kasnije iskoristila totalitarna vlast naše Jugoslavije. Svi smo mi putnici te ulmske kutije. Barka na kojoj je bila izgrađena jedna pomoćna sklepana barakica u kojoj su se ljudi skrivali od nevremena. Veliko je pitanje koliko ih se onda skrilo, a još veće je pitanje koliko nas se moglo skriti u ulmsku barku, u ulmsku kutiju kroz trajanje vlastitih života. Moja će se biografija zvati, i ja sada stavljam ovdje kvačicu da se nitko nije usudio uzeti naziv za svoju autobiografiju, Kutija iz Ulma. Hvala vam. Jako lijepo ste to rekli i stvarno je ova knjiga povlači na razne osobne paralele jer zaista su eseji, a napisana je sa jako puno osobnih sitnica i jako puno emocija, ali moramo ići dalje. Pa sam htjela nešto što je vama zajedničko je da pišete o nevidljivim zapravo skupinama, da pišete o ljudima koje ne primjećujemo. Pa Karl Markus, htjela sam započeti s vama
Danas kada zapravo desnica raste u čitavoj Europi, možemo reći i u čitavom svijetu, danas kada govorimo o narušavanju takozvane europske jedinstvenosti, mislim da je jako važno čitati vaše eseje Evropljani u izumiranju i Europa neotkriveni kontinent, jer to su knjige koje svjedoče o tome da je Europa puno više multikulturalna nego što mislimo i da Europa već ima svoje druge koji su zapravo europski. Pa sam vas htjela pitati, to mi se čini jako, jako važno, i ova Leipziška nagrada koju ste dobili također za novu knjigu koja je također nešto slično, ali još nije prevedena pa je nismo čitali. Možemo li danas govoriti o jednoj Europi i zašto je toliko važno pisati o ovome? To je vaša tema. Možete li reći nešto o tome? Mislim da je to silno, silno važno u ovome trenutku. Nije malo pitanje. To je sad jako teško. Naime, uistinu sam uvjeren da je velika kvaliteta Europe upravo u tome, ili da počeva upravo u tome, da je naš kontinent nevjerojatno raznolik. A istovremeno postoji to proturječje na koje se moramo naviknuti, da u mnogim segmentima imamo nešto ko što je ujednačavanje ili jednake reakcije na neke političke odluke. Moja ljubav oduvijek bila posvećena ili upućena malim nacionalnostima, malim narodima, pa i Slovenci i Austrijanci su mali narod unutar Europe, ali posebice i manjinama unutar tih zemalja, njihovim znači manjinama koji su po mom mišljenju sol Europe. S druge strane je upravo sada nužno da u najširem smislu riječi uspostavimo jedinstvo unatoč ove raznolikosti i raznim oblicima suživota koje možemo vidjeti u Europi. Naime, u Češkoj i u Pragu smo imali demonstracije gdje se okupilo oko 100.000 ljudi koji su s jedne strane rekli da su protiv cjepiva, da su s druge strane protiv inflacije, a pod 3 da su protiv određenih isto zakonskih propisa i pod 4 protiv sankcija protiv Rusije. To je, tako reći, već neka vrsta sindroma, ali po mom uvjerenju te ljudi jednostavno ne smijemo prezirati i reći, to su oni s kojima ne želimo imati nikakvog posla. Treća stvar koju se nisam mogla sjetiti je inflacija. Ili druga stvar je bila inflacija. Znači, moramo početi od toga da postoje stotine tisuća ljudi koji će zbog inflacije koja ih je pogodila upasti u financijske poteškoće uslijed svih ovih događaja s kojima smo naravno upoznati, ali reći dobro, oni nisu u političkom smislu tako napredni kao mi i pogrešno procjenjuju stvari. To bi bilo s jedne strane bahato, a s druge strane beskorisno. Ali premda nam se to možda pojedinačno ne sviđa, te kritičke glasove moramo shvatiti ozbiljno. Ne u smislu da bismo se povinovali tim kritičkim glasovima, nego da bismo im ponudili ono kontra ili protuargumente. Ustanovio sam da u Austriji, pa i u Sloveniji, a pretpostavljam i u Hrvatskoj, imamo već jednu podjelu društva, a ta podjela društva potiče iz pradavnih vremena i u jednom trenutku kad
ćemo opet imati predizborno razdoblje, nastaće koalicije koje će ili biti krajnje lijeve ili krajnje desne, na krajnjoj desnici. I čovjek ne može sada biti nonšalantan prema tome i reći aha, pa da, pa to je stari povijesni fenomen. I to je nešto gdje ne možemo apsolutno ništa promijeniti po tom pitanju. Naime, i ja sam nekoć bio politički publicist. U zadnje vrijeme ne pišem više političke komentare i to zbog nekoliko razloga ili zbog raznih razloga, ali nakon 40-50 godina sam u svojim tekstovima uvijek nastojao promatrati konflikte i prikazati u tom još jednom oštrijem srazu, to jest pokušati ustanoviti što su uzroci određenih konflikata, pa reći aha, ovo je agrarni stari smjer ili konzervativni smjer ili postoji i ljevičarska pozicija ili liberalna pozicija. Znači možemo neke fenomene povezati s takvom orijentacijom, ali to nije tako jednostavno. Koliko god nam to teško pada, moramo uvijek nastojati razgovarati sa protivnom stranom, s protivnicima ili neprijateljima. Osim ukoliko ne polazimo od toga da ćemo u nekom trenutku uspjeti osvojiti većinu i onda to nametnuti ili nametnuti većinske odluke ili zahvaljujući većini nametnuti odluke koje će se jednostavno tako provesti bez pogovora. Za mene je naravno poznato da sam više ljevičar, da naginjem ljevici, ali moram reći da sam jako često zgranut time što mogu čuti od desnice, pa čak i degutiran, to je izraz koji Karl Marx upotrijebio, ali s druge strane ne nastojim to opravdavati, nego pokušavam shvatiti kako je uopće moglo doći do toga da u Austriji, gdje imamo ljude, birače koji naganju socijaldemokraciji i socijaldemokracija u Austriji i bila vrlo uspješna ne samo na izborima, nego i u društvu su usvojili brojne tekovine, pokrenuli su brojne stvari koje su bile pozitivne. I sad se jedanput nakon toliko godina socijaldemokrati bore sa našom slobodarskom strankom, odnosno sa desnim populistima koji ih drže u šahu. I sad se pitam kako je došlo do te promjene. Što se dogodilo s biračima? Postoje ljudi koji se osjećaju kao gubitnici u društvu ili ih takvima smatramo i politika nije vodila računa o njima, nije im se obraćala na ispravan način. Nismo pronašli odgovarajuće formulacije za teme koje su za njih bitne ili smo se bavili, temama kao što je gendering, rodna politika, a ne socijalnim pitanjima. Evo, bio sam možda malo predug. Ne, ja mislim da je sve ste dobro rekli i zapravo je baš upravo to o čemu ste sad govorili, to je zapravo razlog da se piše o manjinama i da se piše o ovima koji su različiti i koji bi, kao što se danas lijepo na hrvatskom kaže, mogli unijeti diversity u taj evropski život i svakodnevicu. Vi zapravo također pišete o poniženima i uvrijeđenima o kojima je pisao Dostojevski, samo što su vaši iz građanskog sloja. Međutim, vi u vašim romanima pišete o pojedincima, uglavnom pojedinkama, koje su zaboravljene, koje su usamljene, koje se na neki način osjećaju izigrano, koje se silno boje, koje žive u strahu. Ima vjerojatno razlog zašto su vaši romani toliko čitani i toliko prepoznati od publike, je to da ste uspjeli stvoriti tako dobre, tako živahne i uvjerljive karaktere, zapravo zašto se čita gospođa Adela. Zato što gospođu Adelu svi poznajemo i to je zapravo moje pitanje, otkud, kako to da naginjete tim nevidljivim i pomalo antipatičnim likovima? Osjećam sama. Nije gospođa Adela jedina.
Prepoznali su je mnogi zato što ona obično živi ispod vas, iznad nas, a vrlo često i u onoj drugoj polovici o kojoj čovjek ne razmišlja. Ne mislim na supruga ni supružnicu, nego druga polovica vlastite ličnosti. Pišem o takvim ljudima jer ih dobro poznam. Njih prije svega nema malo. Oni naravno jesu manjina jer većina je dvoje. Kod mene su vrlo često ljudi, likovi ili potpuno sami ili su u nekim raspadnutim vezama ili ih nikada nisu uspjeli ostvariti. A ako se nalaze u nekakvim bračnim odnosima, onda su kao moji fočeki vrlo simpatični zločinci. To što je kolega Gauss rekao o tom nekakvom stanju koje se trenutno valja Europom, nije nam prvi put. Ali zato u meni se probudila trenutno nekadašnja sociologinja i sjetila se jednog izraza iz sociologije koji se naziva gregarizam. To je nagon krda. Krdo prije svega ima potrebu da se međusobno gloži, osim onda kada se pojavi vanjska opasnost. A vanjska opasnost za krdo su svi oni koji ne pripadaju krdu. I taj strah koji krdo proizvodi je prisutan svugdje. Kod svakoga čovjeka on je i atavističan. Naravno, mi imamo atavističnih strahova. Ali sad se već dugo godina posebno se zavitlalo u vrijeme korone, a u Zagrebu itekako za vrijeme potresa, pojavio jedan strašan strah ne samo od dolaznika, ne samo od budućih manjina, ne samo od onih koje ne prepoznajemo kao svoje po boji kože, i toga će skoro biti. Ne samo od budućih Ukrajinaca pa prikrivenih Rusa, jer ja vas uvjeravam, vrlo brzo će splasnuti ljubav prema izbjeglicama. Vrlo brzo. Čim to počne malo više koštati, kad vam to izraze nekim postotkom koji su vam skinuli s penzije, to bu se jako lepo čulo. A kaj se delaju? A to su krivi, a kaj su došli, ne? Toga će biti. Međutim, taj strah mi 4 godine primamo intravenozno. Taj strah se prima dovoljno dugo da on povremeno prestane biti, naprosto postajemo na njega imuni. Postižemo kao i na svaki lijek nekakvu toleranciju. Ali zato služi politika i zato se klanjaju mediji toj politici da iste sekunde ufilaju novi strah. Vi ćete dobiti ne samo infuziju, dobit ćete i konjske doze hranjenja putem sonde straha da biste bili što više počinjeni. Desnica naravno da, ali ja nisam sigurna više što misli ljevica. O tom se radi, jer Europa ni svijet više nemaju novih ideja. Trenutno, čak kad Slavoj Žižek počne govoriti o pošastima i o 4 jahača apokalipse, onda znate da nešto vrlo opasno se događa. Povezat ću se malo samo sa ovom knjigom, neću biti dugačka kao što pričati dugo kao kolega Gauss. Ova knjiga strahova je nastala zapravo kao posljedica toga što se strah počeo preljevati.
On više nema svoju posudu u kojoj bi stao. Postaje paranoičan, postaje strah nad strahovima. A ovo što se sad događa može nas samo asocirati na jednog jadnog zeca koji stoji ispred farova jurećeg vlaka i očekuje da će netko u zadnji čas zaustaviti taj vlak. Neće, jer je zaustavni put vlaka puno brži od svakoga ko bi danas pritisnuo kočnicu rata. On će se prvo pojaviti kao stravično smrzavanje, pomanjkanje svih energenata i taj zeko će samo čekati taj sretni trenutak da se ne smrzne, nego da ga što prije vlak pogazi. To je otprilike Europa danas. Nadovezati na to što ste rekli, vi ste oboje pisci i zapravo oboje svako na svoj način pišete o aktualnom trenutku. Pa me zanima zapravo prvo Karl Markus, ali to je zapravo pitanje za oboje. Imate li osjećaj da ta literatura nečemu služi? Dakle, zanima me šta mislite o mijenja li nešto literatura? Da li kad sjednete pisati, razmišljate o tome na koga ćete i na koji način utjecati? Jeste li pisali eseje o manjinama da biste nekoga osvijestili ili je to bila vaša unutarnja potreba ili je to uvijek jedno i drugo? Ako postoje ljudi koji su preko mojih knjiga saznali ili nešto novo u europskom svijetu ili ih je to potaknulo na razmišljanje, onda sam jako zadovoljan. Pa čak i ako s druge strane postoje ljudi koji će reći ne osjećam se tako usamljenim. Evo ovdje je netko artikulirao nešto što sam i ja već osjetio u nekom trenutku, nešto što možda nisam sam znao formulirati, za što nisam našao riječi, onda sam isto zadovoljan s takvim stavom. Kada sam bio mlada, to je bilo prije puno vremena, tada sam studirao germanistiku u Austriji i u onoj doba praktički bilo obvezno reći književnost mora ljude učiniti nesigurnim, mora ih na neki način taknuti, dirnuti u srce kako bi se i promijenili i nakon čitanja knjiga postali drugačiji. I ja sam isto smatrao da to mora biti tako, ali kad sam počeo pisati vidio sam da su stvari malo drugačije. Kafka je rekao da književnost mora biti poput sjekire koja će razbiti onaj led u srcu čitatelja, ali ja poput njega također smatram da književnost može imati tu funkciju, ne mora nužno, ali može da se tim tisućama i milijunima čitatelja koji su usamljeni, da su njima probudi osjećaj dok čitaju određenu knjigu, da kažu pa evo, nisam usamljena u svom stavu, u svom načinu na koji vidim svijet i sada, kada sam ovo pročitao, više se ne osjećam tako osamljenim i ovo što sam mislio možda i nije bilo tako bedasto ili nije bilo tako antikvarno ili nije bilo tako nešto idiotsko. Znači, ispravno sam razmišljao. Književnost koja pišem je za mnoge ljude možda i pomalo iritantna, barem ja to tako mislim. Ili ljudima pokušavam priopćiti stvari kojima možda nisu bili upoznati, ali to je isto tako jedna mikrostruktura. Postoje brojni odlomci u mojim knjigama gdje bi čovjek mogao reći ili gdje ja imam taj dojam da mogu mnogim ljudima pružiti taj osjećaj da nisu u krivu i da nisu uopće ni krenuli krivim putem
ili da ne moraju smatrati da su idioti zato što drže do solidarnosti ili do nekih drugih stvari ili jednostavno nisu dio mainstreama ili ne gledaju na stvari kako na njih gleda većina. To je onaj dio publike koji je možda nesiguran, ali prije 40 godina to možda ne bih ovako formulirao, ali da, kroz književnost ljudi mogu naći jednu vrstu potvrde ili podršku u njoj. Prvo vraćamo na moju najdražu definiciju književnosti. Kaže Marianne Wolf da je čitanje zapravo uvijek dijalog s autorom. I to je zapravo, kad čitamo pametne knjige, onda razgovaramo s pametnim ljudima. To je zapravo to. Zato čitamo, zato što nešto od njih saznajemo i na nešto smo potaknuti. Kako se vama čini književnost i aktivizam? Vi ste napisali gospođu Adelu zapravo jako brzo nakon potresa. Jeste li imali taj aktivistički gen ili ste samo, je to nešto što je trebalo izaći iz vas? Aktivizam je inače naslijeđen kod mene, ali ga suzbijam što više mogu zato što je kontraproduktivan. U tom trenutku kad se dogodio potres, ja sam imala zaista potrebu da stvorim jedan lik vrlo snažne osobe, stare osobe iz generacije koja je bila najviše ugrožena i pandemijom i potresom. A to što se dogodi u mojoj glavi, za to ja odgovorna nisam, pa umjesto jednog dobrog čovjeka koji bi svima dijelio toplu hranu, deke, borio se, meni je u roku od tjedan dana na stol o kojem govori u svojoj knjizi kolega Gauss, na stol sjela Adela takva kakva je. Grozna, samoživa, jedva je čekala da nekome nešto podmetne, zapravo nije ni osjetila potres. Ali sam shvatila da sam ne htijući podbola onu ogromnu većinu Zagrepčana koji zapravo nisu osjetili potres. Zato što je potres pogodio samo ovaj dio grada i naravno strogi centar, jako mali dio grada. Rekao je bivši gradonačelnik, što se uzrujavate, i onako je 80% građevina u Zagrebu betonskih. Dakle, ljubimo beton, ali ne one koji stanuju u zgradama od cigle. Ja sam se morala seliti iz svog stana, ali se nisam dala. Ja sam vukla neke knjige, vukla sam deke, vukla sam suđe u drugi stan koji je namijenjen kancelarijskom prostoru. Nisam se dala i širila sam bezobrazni optimizam jedne strašne starice koja se ne da nikom. Ne da se ni nećacima, ne da se nikome ko od nje nešto očekuje, živi svoj život. Nemojte misliti da ja u sebi nemam tu Adelu. Pa ja vjerojatno ću za 10 godina, ako poživim, pred jednom ovako zgodnom publikom, gledajući ih, pomisliti, samo vi umrite, ja bi još malo poživjela. To Adela misli, to Adela radi i to je, nažalost, ljudski. Ja sam, samo da se vratim na ovo, ja nemam taj aktivizam, odnosno ako ga imam, ja ga u literaturi demfam. Kod mene, osim u Adeli, koja je beskrajno optimistična, ona tek na kraju ima neke crne stranice, ja u svojim knjigama, pa ni u ovim svojim pričama, u 2 romana, evo, sad će nam doći uskoro 2. godine, nadamo se, i taj zimski. Ovdje je moj urednik, dala sam mu časnu riječ, pa onda moram i pred vama. Tako da se
ne mogu svrstati u one koje stalno propagiraju aktivizam u literaturi. Mislim da se bezobrazno želim podvući podsvjesno čitatelju pod kožu i zato mu nudim kompliciranu kriminalističku strukturu i kad se više ne može odlijepiti od te knjige očekujući što će biti na sljedećoj stranici i kad dođe do kraja shvati da je pročitao nešto što nije želio pročitati. Ja tako doživljavam svoj grad, ja sam za svoj doživljaj grada odgovorna, a nadam se da je i grad prema meni donekle odgovoran. Hvala. Hvala vam lijepo. Evo, vrijeme nam je užasno brzo iscurilo. Imali bi još puno toga za reći. Evo, Karl Markus Gauss i Nada Gašić, čitajte knjige, razgovarajte s pametnim ljudima i ostanite na festivalu. Hvala vam lijepo i hvala vama.